lokalna samouprava u Pirotu, pokušaće do kraja godine da uđe u realizaciju tri izuzetno važne infrastrukturna projekta. Treba raspisati javne nabavke i završiti projektno-tehničku dokumentaciju. Prvi projekat je preseljenje službe hitne medicinske pomoći iz zgrade u ulici Vuka Karadžića u potpuno novi objekat koji treba da se izgradi u naselju Senjak. Mi smo već načinili neke korake, odvojili smo u budžetu za ovu godinu 2018 milion dinara za izradu projektno-tehničke dokumentacije. I također, što je isto važno, definisali smo zemljište gdje bi buduća zgrada hitne pomoći se nalazila. Ona bi bila u naselju Senjak, uz ulicu Ćirila i Metodija, koja, kao i što znate, ove godine je planirano da se probije i da se nastavi na drugi ring. Prošle nedelje je raspisana javna nabavka i očekujemo do kraja godine da se uradi kompletna projektno-tehnička dokumentacija. Buduća zgrada hitne pomoći predviđa prizemlje i prvi sprat, park za vozila, dva ulaza, jedan ulaz za pacijente, izlaz za kola hitne pomoći. Dom vojske u centru grada je sada u vlasništvu lokalne samouprave. Neophodna je rekonstrukcija. Preko Ministarstva kulture projekta Gradovi u fokusu dobili smo 4,5 miliona dinara za prvu fazu ovog projekta. Ukupna investicija rađenja projektno-tehničke dokumentacije za rekonstrukciju doma vojske je 5 miliona 134 hiljade dinara. Urađen je nacrt projektnog zadatka. Tokom sljedeće nedelje treba da se definiše i usaglasi projektni zadatak u zavisnosti od potreba pre svega korisnika koji će biti u budućoj rekonstruisanoj zgradi doma vojska. Tako da očekujemo za nedelju dve raspisivanje javne nabavke za izradu projektno-tehničke dokumentacije. Balon hala u dvorištu mlekarske škole izgrađena je pre 15 godina. Garantni rok za ceradu koje prekriva balon halu već je istekao. Zbog energetske efikasnosti, odnosno neefikasnosti, odlučeno je da se postojeća infrastruktura iskoristi i tu izgradi nova sportska sala. Urađen je nacrt projektnog zadatka, tokom sljedeće nedelje također treba da definišemo da li ćemo da proširimo gabarite prema projektnom zadatku balon hali ili će da ostane na istim gabaritima. Uglavnom, tokom sljedeće nedelje uradit će se projektni zadatak i krenut će se raspisivanjem javne nabavke i tu je gradska uprava odvojila milion dinara za izradu projektno-tehničke dokumentacije. Tri su razloga što će se tu graditi nova sportska sala. Pored već pomenutog energetske efikasnosti, grad želi da dobije još jednu sportsku salu koju će klubovi koristiti za treninge, a neophodna je i zbog školske olimpijade koje će se u našem gradu održati 2020. godine.